rešio da neki stream, znaš, ali on snima, pa sad mi je prišao i rekao mi je da da mi je mail, da će da mi da snima. Neće da šalje preko e-maila, nego samo ima. Mogu ja njemu da dam, mislim. A, sigurno, sigurno.
utakmica Crvene zvezde i Sekreta Ljubika 15, Majko Branović, Borami i Gradić Ljubika 19, Tomić Škratinja.
Thank you.
Thank you.
2 minuti 20 za igrača Crvene zvezde, što je bilo 18, Janko Vukotić, zaradi nepravilnog ubiranja. Dvije minuti kasnije za igrača Crvene zvezde, 4 minuta